Za razliku od prošle godine koja je obilovala obilnim padavinama, ove sezone ima znatno manje padavina što je doprinulo da je populacija komaraca znatno manja. U opštinskom budžetu Kanjiže obezbeđena su sredstva za suzbijanje komaraca za dva aviotretmana protiv odraslih formi komaraca, a paralelno se kontinuirano vrši i uništavanje larvi komaraca na slobodnim vodenim površinama, odnosno obezbeđena su sredstva i za zaštitu od komaraca sa zemlje putem dimljenja. To bi istakao da znači uništavanje larvi komaraca se vrši već od marta sve do kraja sezone, sve do početkom oktobra. Najveći efekat je taj zahvat ima, a svaki drugi oblik zaštite znači samo dopunjava efekat. Suzbijanju komaraca mogu doprinijeti individualno i građani u svojim domaćinstvima, jer se i ove godine obezbeđuju tablete koje služe za uništavanje larvi komaraca u dvorištima građana. Ko znači ima malo jezerce ili skuplja kišnicu, preporučivo je koristiti ove tablete da bi smanjio broj komaraca oko kuće i te tablete u mesnim zajednicama, znači van Kanjiže, mogu preuzeti građani. U svakoj mesnoj zajednici je to, dostupno, a u Kanjiži za te tablete može se obratiti u kancelariji broj 5. Naravno, tablete su besplatne, tako dostupne svima. Ja bih preporučio korišćenje tih tableta, jer stvarno svako može malo doprineti uspehu suzbijanja komaraca.